Lideri najvećih ekonomija na svijetu okupit će se u Sjedinjenim Državama 24. i 25. septembra kako bi prisustvovali samitu Grupe 20. Pittsburgh je u prošlosti bio industrijski grad poznat po proizvodnji čelika. Sada je prepoznatljiv po zdravstvenom i tehnološkom sektoru, a tokom ove sedmice biće domaćin predsjednicima i premijerima država iz Grupe 20. Uoči početka samita u tom gradu zvaničnici utvrđuju postignuti napredak u pogledu oporavka svjetske privrede i raspravljaju o novim pravilima koje bi trebalo da povećaju nadzor tržišta, smanje rizik prilikom investiranja i spreče buduće finansijske krahove. Ministri financija G20 koji su se prethodno sastali u Londonu iznali su detalje sporazuma kojim se od banaka zahteva da povećaju novčane rezerve zbog eventualnih loših zajmova i investicija. Veći kapital znači da se financijske institucije suočavaju sa manjim rizikom tokom krize zato što mogu da pozajmljuju manje novca. To međutim znači da će biti i manje profitabilne tokom povoljne ekonomske situacije. Ministri financija, među kojima je i francuska ministarka Christine Lagarde, zahtevaju strožija ograničenja. Odlučni smo da veoma pažljivo pratimo situaciju zato što ne želimo da izgubimo kontrolu. Finansijska regulacija je previše važna jer su bonusi prilično preterani i stoga ne možemo da dozvolimo da se nastavi dosadašnja praksa. Pojedini bankari dobili su ogromne nagrade za preduzimanje velikih rizika. Umjesto donošenja kratkoročnih profita, neke investicije su propale i donele ogromne gubitke. To je podstaklo veliki broj vlada da spasu određene banke. Francuska i Njemačka traže da se ograniči iznos bonusa, dok su američki zvaničnici uzdržani u pogledu te ideje. Grupa eksperata će predsjednicima vlada u Pittsburghu izneti svoje preporuke. Ekonomski stručnjaci, među kojima i kineski ministar financija, umeđu vremenu ističu da se globalna ekonomija oporavlja. Kineski zvaničnik međutim dodaje da je još rano da se smanje mere za podsticanje privrede, kao što su ogromna potrošnja na javne radove kako bi se povećala potražnja za radnicima i proizvodima i drastično smanjile kamatne stope. Kineski zvaničnik međutim dodaje da je još rano da se smanje mere za podsticanje privrede, kao što su ogromna potrošnja na javne radove kako bi se povećala potražnja za radnicima i proizvodima i drastično smanjenje kamatnih stopa. Jedno od ključnih pitanja na koje G20 mora da odgovori jeste koje stimulativne mere treba obuzdati, kada i kako. Ukoliko se mere za podsticanje ekonomskog rasta okončaju prebrzo, ekonomisti kažu da bi svetska privreda mogla ponovo da zapadne u recesiju. Ukoliko pak bude trajala predugo, povećava se zaduženost zemalja i povećava rizik od inflacije. Ted Truman iz Instituta Peterson kaže da je saradnja država od suštinske važnosti u ovom trenutku. Ukoliko se dogodi nešto loše u jednoj od tih zemalja, ukoliko izbije kriza u Koreji, onda to pogađa ostatak sveta. Isti je slučaj sa krizom u Brazilu i, kao što smo vidjeli, u Sjedinjenim Državama. Britanski premijer Gordon Brown smatra da članice Grupe 20 upravo zbog toga ne bi trebalo da deluju samostalno. Sve zemlje su tokom prošle godine shvatile da je više nego ikada važno da sarađujemo i preduzimamo zajedničke akcije. Saradnik u Institutu Brookings, Domenico Lombardi, smatra da je G20 saglasan u pogledu uzroka krize. Smatram da je sljedeći izazov za G20 utvrđivanje dugoročnijeg i održivijeg stava prema rastu globalne privrede. Claude Barfield iz Američkog instituta Enterprise ističe da na sastancima u Pittsburghu verovatno neće biti potpisani neki veći sporazumi. Ipak će imati pozitivan psihološki efekat koji je, kao što smo saznali proteklih godina, veoma značajan za tržišta. Države iz Grupe 20 zajedno čine 80% celokupne globalne ekonomske proizvodnje i u njima žive 2/3 svjetske populacije.